Nova vijest da je predsjedništvo usvojilo odluku o otvaranju pregovora sa Frontexom. Je li možda hitna sjednica je bila, ako se ne varam, hitna telefonska sjednica? Je li ovo možda realizacija nekih dogovora iz Laktaša ili iz parlamenta? Vidjet ćemo u narednom periodu. Nastavljamo sa vijestima. Suđenje u predmetu Džena Gađun ponovo je prekinuto u kantonalnom sudu. Dok je svjedočio, ocu djevojčice Murisu Gađunu je pozlilo. Prevezen je na klinički centar Univerziteta u Sarajevu. Prije godinu dana, jedno tužno sjećanje, preminuo je legendarni Ćiro Blažević. Danas se prisjećam odlaska našeg Ćire, selektora nogometne reprezentacije, selektora Zmajeva, koji je na neki način i sastavio tu najuspješniju generaciju Zmajeva. Više vijesti u nastavku. Denis Bećirović se oglasio o Dodikovom uslovljavanju evropskog puta odlaskom stranih sudija. Dodik mora potpuno zaboraviti ideju o destruiranju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Nijedan političar koji se zalaže za državu Bosnu i Hercegovinu ne smije pristati na Dodikove ultimatume o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, kao i o drugim esencijalno bitnim pitanjima za Bosnu i Hercegovinu. Ustavni sud ne smije biti ni tema razgovora, poručio Bećirović. Nermin Nikšić podsjetio da će prvi značajniji ispit vladajuće koalicije uslijediti u martu, te da ne treba ocjenjivati pojedinačne korake, već samo ono što se postigne ili ne postigne. Dogovor je još teže postići u okrilju populizma, koji je skoro potpuno poklopio političku scenu. Izdati nećemo, navodi Nikšić. Udruženje sudija Bosne i Hercegovine i Udruženje sudija u Federaciji uputili saopštenje u kojem, iako to ne navode direktno, očitavaju lekciju ponašanju Milorada Dodika i osuđenicima u aferi respiratori. Iz ova dva udruženja navode da snažno stoje uz profesionalne nosioce pravosudnih funkcija, pozivaju na dostojanstvenost u javnom komuniciranju, te očekuju adekvatan institucionalni tretman nedoličnog ponašanja i retorike. Enis Džafić, direktor Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine, izjavio da su željeznice u ovom entitetu ostvarile u 2023. godini najbolje financijske rezultate u posljednjih 31 godinu, smanjen broj radnika i povećani prihodi. Christian Schmidt izjavio da je vrijeme da razmotrimo vraćanje olimpijskih igara u Sarajevo, ali i region. Moramo stvoriti put ka svjetljoj budućnosti u kojoj mir, blagostanje i solidarnost nadmoćno vladaju, ističe Schmidt. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine predložilo jednomjesečni pritvor za Alema Hodovića i Dženisa Kadrića, koji su uhapšeni zbog krivičnih djela organizovani kriminal i pranje novca. Mjera pritvora predložena zbog opasnosti od bjegstva, prikrivanja dokaza, vršenja utjecaja na svjedoke ili saučesnike ili ponovo počinjenje krivičnog djela ili dovršavanje započetog. Suđenje u predmetu Džena Gađun, u kojem se za smrt djevojčice terete ljekari Suad Rožajec, Nina Jovanović i Jasmina Halimić, prekinuto jer je osud djevojčice Murisu Gađunu, koji je bio svjedok, pozlilo. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine zatražilo produženje pritvora za Sretena Miloševića, optuženog za genocid u Srebrenici, zbog opasnosti od bjegstva u Srbiju, dok je odbrana predložila određivanje mjera zabrane. Većinske političke grupe u Europskom parlamentu usaglasile tekst rezolucije o Srbiji, kojom se poziva na sprovođenje međunarodne istrage o nedavnim izborima, upućivanje ekspertske misije i uslovljavanje dalje financijske pomoći Europske unije Srbiji popravljanjem izbornih uslova. Pakistan privremeno ugasio internet dok milioni građana izlaze na parlamentarne izbore. Glasnogovornik Ministarstva unutrašnjih poslova rekao da je mjera opravdana. Neredi zabilježeni na izborni dan, ubijen zaštitar na biračkom mjestu. Reprezentacija Bosne i Hercegovine dobila rivale u A diviziji Lige nacija, koja će se igrati u drugoj polovini 2024. godine. Ždrijeb održan u Parizu, a reprezentacija za protivnike u elitnoj diviziji Lige nacija dobila selekcije Njemačke, Holandije i Mađarske. Prvo kolo igraće se od 5. do 7. septembra, a tri dana kasnije igraće se drugo kolo. Treće i četvrto kolo igra se sredinom oktobra, a posljednja dva u novembru, kada će i završiti grupna faza takmičenja.